Dobroveče, za one koji me ne znaju, ja sam Jelena Todorović-Lazić sa Instituta za političke studije iz Beograda, doktor političkih nauka, pošto vidim neka nepoznata lica, mislim vi vidim poznata, ali vidim i nepoznata koja je formalno da se predstavim. Današnja tema, naravno da se nadovezuje i sublimira nešto što smo prethodno govorili, a inače je deo jednog našeg projekta, posebnog projekta koji radi Institut za političke studije sa Sorbonom o odnosima Srbije i Francuske. I to je projekat koji finansira Ministarstvo prosvete i nauke s jedne strane i Ministarstvo spoljnih poslova, Francuski ministarstvo spoljnih poslova, dvogodišnji projekat i koleginica Kolaković je šef tog projekta sa naše strane, pa se bavimo proučavanjem nekakvih svako svojih oblasti saradnje između, odnosno oblasti gde možemo da uporedimo odnose Srbije i Francuske. E pa ja sam se ove godine bavila upoređivanjem evroskepticizma u Srbiji i Francuskoj. Govorila sam i o evroskepticizmu u Srbiji ranije na ovim predavanjima, a malo sam pomenula i kad sam govorila o partijama, o levičarskim i desničarskim partijama i evroskepticizam u Francuskoj, ali ovo je sad malo detaljnije i rekli biste verovatno kako mogu da se uporede ta dva evroskepticizma kad govorimo o državi članici i o državi kandidatu, ali upravo je i naslov ta i sličnosti i razlike, da, ima nekih sličnosti, a ima i ovih značajnih razlika i o njima jednima i drugima ćemo danas govoriti. Kao podsjećanje, dakle, treba reći da je evroskepticizam jedan višeslojen fenomen i definitivno svaka država, bilo da je članica, bilo da je kandidat, ima sobstveno iskustvo u procesu integracije i na osnovu toga to je određuje njen sobstveni evroskepticizam. Inače, evroskepticizam, kao što znate, potiče od grčke reči skepsa, znači sumnja, osporavanje nečega, odnosno razmišljanje o nečemu. U ovom slučaju, razmišljanje o Evropi, odnosno sumnja u Evropu, označava sumnju prema aktualnom projektu, sada aktualnom projektu evropskih integracija, odnosno Evropskoj uniji. Sam taj pojam, evroskepticizam, ne govori o tome, o intenzitetu sumnje, znači da li je sumnja u potpunosti znači odbacivanje tog projekta ili je prosto samo kritika ka pojedinim aspektima tog projekta. Dakle, uopšteno posmatrano, evroskepticizam kao pojam najšire posmatrano, dakle, uključuje različite vrste otpora prema evropskim integracijama, nezavisno od toga, dakle, da li dolazi od države članice ili države kandidata. Ono što, na što bih vas podsjetila, jeste jedna od tih prvih definicija evroskepticizma, a on je, taj pojam je nastao, isto da se podsjetimo kratko, sredinom 80. godina u Velikoj Britaniji. Ovaj gospodin Taggart je prvi definisao to i to je baš prilično široko definisao, vidjet ćete da je to logičko i kvalifikovano protivljenje procesu evropskih integracija, uključujući i ono protivljenje, otvoreno protivljenje koje ne počiva na kvalifikovanim argumentima. Šta to znači? To znači da je svako protivljenje, iz ove definicije možemo da zaključimo da je svako protivljenje protiv Unije zapravo evroskepticizam. Međutim, onda je on sam shvatio da je to, jer definitivno nije tako, dakle nije svako protivljenje i svaka sumnja u evropsku integraciju, Evropsku uniju, evroskepticizam. On je to sam shvatio i zajedno sa još jednim autorom, Zerbijakom, napravio malu modifikaciju tog svog prethodnog stava i podelio ga na tvrdi i meki evroskepticizam. Ovaj uvod biće kratak, dakle nećemo puno, prećemo na Francusku i Srbiju, samo čisto malkice da vas, neke koji nisu čuli da podsjetim ove, odnosno da upoznam, a koji su čuli da ih podsjetim na to. I oni su, njih dvojica su napravili razlikovanje, dakle, tvrdog i mekog evroskepticizma. Šta znači tvrdi evroskepticizam? E, to znači principijalna opozicija, dakle, odbijanje članstva, ukoliko država treba da postane članica, kao što je u ovom konkretnom našem slučaju reč o Srbiji, ili izlazak iz članstva, kao što je reč o Britaniji, odnosno i nekim državama koje žele da izađu iz članstva. Dakle, to je tvrdi evroskepticizam. Ili hard euroskepticizam. Meki evroskepticizam pak, to je ono protivljenje koje nije pak suštinsko protivljenje, nego je neka vrsta reformističkog protivljenja. Dakle, nešto ne valja, nešto treba popraviti, znači kritika usmerena ka pojedinim oblastima udruživanja nacionalnog suvereniteta, odnosno nekim oblastima evropske integracije. Odmah ćemo preći, dakle, na Francusku. I Francuska u tokom ranije, nakon nastanka evropskih zajednica, nije bila poznata kao evroskeptična država. Dakle, poslednjih decenija, dakle,
malo više od 10 godina, negde od ugovora o ustavu se je primetan taj porast evroskepticizma u Francuskoj. I znači, sam on, kada je francusko odbijanje ugovora o ustavu 2005. godine je označilo početak nove faze u razvoju evroskepticizma o kome i danas ja govorim i o kome govore mediji i evropska javnost. I ne bi bilo pogrešno tvrditi da je izvesna doza nepoverenja prema Uniji postojala među građanima Francuske i pre 2005. godine. Vidjet ćemo kada i u kojoj meri. Ono što je značajno jeste da je evroskepticizam postepeno odigrao važnu ulogu u unutrašnjoj politici, naročito u unutrašnjoj francuskoj, domaćoj francuskoj politici, naročito u godinama nakon ovog referenduma, znači nakon 2005. godine. I u jednom trenutku nakon Brexita, a uoči predsjedničkih izbora na proleće 2017. godine, postoje ogroman strah među građanima Francuske da će da zapravo francuski rezultat izbora, tih izbora bit će pretnja po opstanak Evropske unije. Dakle, najezda evroskeptika u tom trenutku, odnosno paranoja evroskepticizma je bila tolika da je evroskepticizam dakle, pretio da ozbiljno ugrozi budućnost jedne relativno stabilne države članice Evropske unije. Na kraju ćemo se nešto svrnuti na ove najnovije događaje, ali ajmo redom da vidimo koliko je stabilna i zapravo i da li je taj evroskepticizam stvarno i danas predstavlja opasnost za budućnost Francuske. Zašto sam rekla malo pre da je postojalo nepoverenje izvesno prema Uniji i ranije? Pa zato što je Francuska jedna od tri države članice koje su ugovor iz Maastrichta 92. godine stavile na glasanje na referendum. Ne samo što ga je stavila na glasanje, nego što je taj ugovor prošao jedva, dakle za 50,8%, to je poznato u istoriji evropskih integracija kao sasvim malo da. Dakle, za malo smo usvojili ovaj ozbiljan korak u produbljivanju evropskih integracija. Koji je bio glavni razlog? To je bio potpuno neočekivani dakle, ishod, to jedva sasvim malo da. A koji je bio glavni razlog? Pa, razlog je bio taj što ugovor iz Maastrichta nije Evropu više interesuje samo ekonomski, već i politički. I to je oblast nad kojom zajednice ranije nisu imale nadležnost. Tako da, kao što rekao, taj referendum o Maastrichtskom ugovoru je prvi znak evroskepticizma u Francuskoj. Neki tada aktualni politički akteri su u vreme ovog referenduma, znači u 92. godine, kao što su desničari Pasca ili Seguin ili levičar Chevènement, bili su protiv ovog ugovora. Još tada su tvrdili da je ta buduća Evropa koja nastaje ovim ugovorom zapravo jedna Evropa tehnokrata i trgovaca. U suštini, oni, njihovi argumenti danas iz ove pozicije posmatrano su sasvim legitimni, dakle, to jeste Evropa tehnokrata i trgovaca. Ali zašto toliko insistirati na ugovoru iz Maastrichta i na tom referendumu? Jeste, taj evroskepticizam je tek u tom trenutku dobio u izvesnoj meri kredibilitet u francuskoj državi. Pitanja ćemo na kraju, čisto da... Problem s tim referendumom je tome što je anti ustava, jer u francuskom ustavu nije postojala mogućnost da se raspisuje referendum. To je drugi... Ali da ne bismo sad, možemo na kraju o tome da razgovaramo samo da... Šta je ono što je autentično francusko u shvatanju evropskih integracija? Francuska je, za razliku od ostalih pet država osnivača, bila jedina koja je zagovarala međuvladin pristup integracije. To je, šta zapravo znači ta teorija, međuvladina teorija integracije? Znači da se države postepeno udružuju samo u onim oblastima u kojima žele da se udruže. Dakle, nema potrebe da pravimo političku uniju, ajmo carinu, ajmo zajedničku poljoprivrednu politiku, ajmo još neke oblasti, ali nećemo samo ono dok to nama ne remeti naš nacionalni suverenitet. Dakle, i po tome je bio poznat, naravno, De Gaulle i njegovi sledbenici o De Gaullisti. E, ali ta teorija je, recimo, danas oživela, danas, poslednje decenija, posebno nakon ovog 2005. godine i propalog ugovora o ustavu, ne samo u Francuskoj, nego i u Holandiji. Ali, to je bila nepopularna teorija 50-ih, 60-ih, 70-ih godina kada su integracije kretile tim svojim putem. Nepopularna u smislu, samo su Francuzi bili njeni zagovornici, ali bez obzira na to što su samo Francuzi bili zagovornici te teorije, Maastricht je ipak doneo
pored ekonomske unije i političku uniju, koja znači ono, uvođenje zajedničke spoljne bezbednosne politike i pravosuđe unutrašnjih poslova, su upravo ti elementi političke unije protiv kojih, recimo, se zalagao De Gaulle u tokom svoje vladavine, tokom svoje karijere. Nasuprot ovoj međuvladanoj teoriji, čiji su zagovornici Francuzi, imamo, naravno, drugu državu motora evropske integracije, Nemačku. To je teorija neofunkcionalizam, odnosno, zapravo iz neofunkcionalizma je i nastala Evropska zajednica, pa kasnije je nastala Evropska unija. To je teorija koja kaže da se nadležnosti prelivaju. Dakle, kada se države udružuju, prosto logički, sasvim logično je da će u jednom trenutku uslediti politička unija. Dakle, ne, jedna nadležnost iz druge proističe. I Evropska unija je isledila tu logiku, dakle, do danas, danas se već nalazi na raskrsnici, neće baš biti, ta logika više nije nešto što, u kom smeru treba Unija da ide. Ali, interesantno je to što je upravo Nemačka kao poražena država iz Drugog svjetskog rata, a država osnivač, dakle, zagovarala, bila zagovornik takvog načina integracije i primjene te teorije integracije. I Francuska godinama zapravo shvatila da se njena sposobnost uticaja na zajednicu, odnosno Uniju, smanjuje samim tim što ne zagovara u tolikoj meri taj funkcionalistički pristup integracijama. Nemačka je naravno nesumnjivo, ne samo zbog te teorije, nego prosto i zbog svoje realne moći, kako finansijske, tako i u broju stanovnika i teritorije. Dakle, definitivno, iako je vladao nekakav prečutni paritet između te dve države, ipak je Francuska bila u nekakvom blago podređenom položaju. To govori i upravo i ovo oko pristupa u evropskoj integraciji. Šta se dešavalo za vreme mandata predsjednika Holanda? Pa recimo da je ostao u istoriji Francuske zabeležen kao najmanje simpatičan, odnosno predsjednik koji je otišao sa 5% popularnosti na kraju svog mandata, ali kako je sadašnji predsjednik krenuo, mislim da je blizu toga da ga stigne u toj nepopularnosti. Zašto pominjem Holanda? Zato što je 2012. godine, kada je stupio na dužnost, on pokušao nekako da popravi tu sliku nejednakog partnera Francuske u ovom francusko-nemačkoj osi, odnosno francusko-nemačkoj osovini. I on je pokušao, na primjeru fiskalnog dogovora, dakle, za spas krize u eurozoni, ali prosto nije uspeo, nije imao kapacitet da nametne stav Francuske po tom pitanju, da se taj stav čuje na nacionalnom nivou. Prosto potvrđena je francuska uloga nejednakog partnera u evropskim integracijama. I sam Holand je ostao, objasnit ću zašto se baš na njemu bazira moje izlaganje, zato što je on nije uspio da reši te neke suštinske ekonomske probleme, koje su zapravo čisto repovi danas posljedica ovih najnovijih nemira tokom svog mandata. Dakle, Holand nije uspio. Ne uspio ni Macron. Izgleda tako da ne izgleda ni Macron, ali čak i Holanda sledio prethodno, znači za početkom krize 2008, ekonomske krize, svjetske ekonomske krize, ali suština, zašto insistiram na Holandu i na njegovom predsjedavanju, je što je samim njegovim lošim vođenjem države raspala se socijalistička partija, njegova socijalistička partija, a upravo izgubio je glasove onih glasača koji su zapravo glasači radničke klase. Ti glasači radničke klase su našli nekakvu alternativu u vidu nacionalnog fronta. Dakle, zato toliko insistiranje na Holandu nije uspio ni na evropskom nivou, nije uspio ni na nacionalnom nivou. Dakle, ove neke današnje posljedice možemo naći njihove korene u njegovom, za vreme njegovog predsjedavanja. On je preferirao što ovaj recimo da opet skrećemo sa tebe, pa možemo i o tome da pričamo na kraju predavanja. Da se vratimo mi na ove naše ozbiljne teme u vezi sa Francuzima. Dakle, kao što sam već rekla, odbacivanje ugovora o ustavu je označilo preokret u značaju euroskepticizma za Francusku i prvi put se desilo da su Francuzi odbacili novi korak u podobivanju, spriječili korak u podobivanju integracije. Znači, Maastricht su za malo prošao,
Ali, evo, 2000 i prošlo je nekoliko ugovornih revizija u buđu vremenu gde su Francuzi se zdušno ipak složili sa Nemcima da ne bi izgubili ovaj paritet i prihvatili su, malo su skrenog sistema, prihvatili su nekakve promene u načinu glasanja samo zbog toga da bi se očuvalo, da bi bili podjednaki u tom nekom, u njihovom doživljaju svoje veličine u Uniji. Dakle, prvi put oni, Francuzi, odbacuju produbljivanje integracije i koja su dva glavna razloga za odbacivanje ugovora o ustavu. Prvi je taj što je neoliberalni pravac ekonomije koji je zagovarala Evropska unija, koji zagovara i danas Evropska unija, prosto to se ne uklapa sa, recimo, većom socijalnom angažovanošću i naviknutost Francuza na neka socijalna davanja, to se malo kosi sa njihovim doživljajem štednje, odnosno trošenja državnog novca. A drugi razlog je vrlo očigledan, to je potencijalno članstvo Turske, koje je tada u tom trenutku, dakle pričamo o 2005. godini, izvan od onih bivših članica država kandidata, dakle 2004. je bilo veliko proširenje, ostale su Bugarska, Rumunija, Hrvatska i Turska, dakle ove ostale države Zapadnog Balkana u tom trenutku nisu države kandidati. Turska za Francusku predstavlja realnu opasnost, dakle ne samo za Francusku, mislim da ne skrećemo sa teme, ali to je jedan bojazan da ako u tako produbljenoj uniji imat ćemo Turke za buduću članicu, imat ćemo ozbiljnih problema u svom dvorištu, koji mi već nemamo, ali da pravimo dodatno sebi posao. Možemo biti na sledeće. Do 2005. godine Francuzi su imali reputaciju da su prointegracionistički, dakle bez obzira na to što su sledbenici De Gaulle-a i dalje zagovarali vraćanje na međuvladin pristup, odnosno na neku vrstu lobavije konfederacije među evropskim državama. Francuzi su imali tu reputaciju, a o reputaciji govorim na osnovu istraživanja Eurobarometra, koji je od 1973. godine radio, odnosno radi još uvek, dvaputa godišnje istraživanje za sve države članice, o različitim pitanjima. Dakle, to su ozbiljni upitnici i jedno od pitanja je da li je za vašu državu članstvo u Evropskoj zajednici dobra stvar, a danas se to pitanje više ne postavlja tako, nego kako doživljavate Evropsku uniju, pozitivno, negativno ili neutralno. Na tome će se bazirati moja analiza euroskepticizma u Francuskoj i euroskepticizma u Srbiji danas. Dakle, ne na onom istraživanju našeg instituta, o tome smo prošli put govorili. Dakle, podaci se ne razlikuju značajno, ali prosto da naglasim da nije to prethodno istraživanje ono na čemu danas baziramo svoje izlaganje. Francuski euroskepticizam nije bio upadljiv, odnosno na neke druge, odnosno na britanski, na primjer, koji je od samog njegovog ulaska bio prosto prepoznatljiv. Evolucija euroskepticizma u Francuskoj je pratila put prosto u meri u kojoj je fenomen bio povezan sa značajnim događajima i krizama u okviru same Unije, pa i ovih poslednjih kriza koje su započele od 2008. godine na ovamo. I sad to, na osnovu tih istraživanja Eurobarometra, znači 70. godina Francuzi su bili velike euroentuzijasti. Dakle, i sve ostale članice, osim Britanije, znači 73. godine već Britanija postala članica, su bile prilični euroentuzijasti, u smislu da je skoro 70% njih odgovorilo da je za njihovu državu dobra stvar da postane članica, to što je članica Evropske zajednice. Već 10 godina kasnije to oduševljenje je nekako splaslo i spalo na 48%. Tokom 80. godina broj Francuza koji su razmišljali o zajednici negativno je bio najniži, dakle ispod 10%. Između 90. i 2001. godine procenat ovih negativnih glasova, znači o negativnim glasovima govorim, je bio između 8 i 19% sa prosjekom od 12,7, dakle u nivou evropskog prosjeka ostalih članica. Već 2005. godine francuski stav je postao jasniji s obzirom da su glasači sa 54% odbacili ugovor o ustavu i od tog trenutka, recimo, može da se beleži porast ovih negativnih stavova i opadanje pozitivnih stavova o Evropskoj uniji. I pozitivna slika Unije, dakle, je ispod 40%. Znači, pošli smo od 70, došli smo na ispod 40 od 70-ih do 2000-ih godina. Možemo ti na sledeći. Kada posmatramo političke partije, politički život ko su zagovornici euroskepticizma među, o tome sam govorila, neću predugo, ali definitivno postoji euroskepticizam i na levici francuskoj i na desnici.
Ne, naravno, uočljivije na desnici. Među levičarima najpoznatiji je Jean-Luc Mélenchon, koji je bivši komunista i koji se, dakle, taj levičarski euroskepticizam se bazira na tome da se zamera Evropskoj uniji na tom liberalnom kapitalizmu, na deregulaciji, slobodnoj trgovini i globalizaciji, ali ne na onome što je glavna zamerka desničarskog euroskepticizma, a to je imigracija. Levičari euroskeptici smatraju da je Schengen previše restriktivan i da prosto treba ga malo olabaviti, treba pustiti druge civilizacije i narode da se naseljavaju u Evropu, jer prosto to je u skladu sa tolerantnim pristupom i poštovanju različitih prava, različitih manjina i multikulturalnosti, takozvane. Ali ono po čemu je zapravo više, što više upada u oči i građanima, a i javnosti, jesu desničarski euroskeptici, naravno, i o njima smo dosta govorili. Recimo, sada, ovaj prvi segment euroskeptika desničara u Francuskoj jesu oni koji su zapravo umereni euroskeptici, recimo, nisu ovi za, koji se zagovaraju napuštanje članstva. To su naslednici Okupljanja za republiku, partije koju je osnovao Jacques Chirac 1976. godine i koja je 2002. godine promenila naziv u Uniju za predsjedničku većinu, a kasnije je preimenovana u Uniju za narodni pokret, a 2014. je, kad je Sarkozy preuzeo predsjedavanje nad partijom, promenio je naravno opet naziv i danas se oni zovu Republikanci. Ali u suštini oni su sledbenici De Gaulle, znači to su klasični De Gaullisti, koja partija je osnovana da bi prosto vratila vladavinu De Gaullista sa fokusom na nekim temama kao što je nacionalni suverenitet, koje smatraju da je da su neke prethodne vlade pogazile, dakle ugrozile su nacionalni suverenitet Francuske. Kao što sam rekla, De Gaullisti tradicionalno iskazuju nepoverenje i sumnju prema nadnacionalnim institucijama, odnosno prema tim evropskim zajedničkim institucijama, i oni su početkom 50. godina glasali protiv Evropske odbrambene zajednice. Znači, ta odbrambena zajednica nije nastala upravo zbog njihovih glasova protiv. Međutim, postoje neke ambivalentnosti, odnosno dvosmislenosti povodom njihovog proevropskog stava. Dakle, nisu se baš dosljedno sve vreme ponašali. Šta to znači? Znači da je De Gaulle prihvatio primjenu rimskih ugovora kojima se zapravo uvodi ta jedna nadnacionalna zajednica, postojanje jedne nadnacionalne zajednice. Međutim, istovremeno je za vreme njegovog predsjedavanja se desila jedna kriza Prazne stolice, gde je zapravo insistirao da se zadrži jednoglasnost. Dakle, prihvatiš nešto, a onda se ga stopiraš. A sa druge strane, tokom 80. godina je drugi ambivalentan stav, gde su se zapravo De Gaullisti složili sa jedinstvenim evropskim aktom, to je korak pre ugovorom o Maastrichtu, gde je bilo najavljeno kompliciranje zajedničkog tržišta i ovih nadnacionalnih, novih nadnacionalnih nadležnosti. Oni su se složili sa tim i bez ikakvih, dakle, iako se uvodi većinsko glasanje i iako je to bilo protiv tih De Gaullovih ideja o ugrožavanju nacionalnog suvereniteta. Kao što sam rekla, dakle, sad su to Republikanci, Nicolas Sarkozy je predsjednik partije. A kada kažemo euroskepticizam u Francuskoj, svi pomislimo na Le Penove, na dinastiju Le Pen zapravo, i na Nacionalni front. Zato što Nacionalni front prosto je jedina moćna partija euroskeptika, ne samo u Francuskoj, dakle, već i na nivou Evrope, jedini prepoznatljivi, tako uočljivi i moćni euroskeptici na evropskom kontinentu. Moćni, uslovno rečeno, dakle, po broju predstavnika u Evropskom parlamentu. Zašto? Počet ćemo od toga kako je zapravo nastala partija. 72. godine otac današnje liderke Marine, Jean-Marie Le Pen, je osnovao partiju. I zašto je interesantno, 70. godina partija takvog ekstremnog tipa je funkcionisala u potpuno drugačijim okolnostima. Dakle, nakon Drugog svjetskog rata takve ekstremne partije su gotovo iščezle. Danas njegova ćerka mnogo je lakše da vodi partiju koju bazira na takvim desničarskim stavovima. U tom trenutku to je bilo prevelik izazov za nekoga da se bavi pitanjima ekstremne desnice, kada je to potpuno bilo nepopularno i nezamislivo na evropskom, teško zamislivo na evropskom kontinentu. Najmanju popularnost je Nacionalni front imao 81. godine, kada Žan nije uspio da skupi glasove da se kandiduje na predsjedničkim izborima. A jedan interesantan podatak jeste da je 80. godine stranka tvrdila da podržava
jedan koherentan evropski projekat i da koji uključuje zajedničku evropsku strategiju odbrane, zajedničku kontrolu imigracije, zajedničku valutu. Kako je došlo do, vrlo brzo je taj stav transformisan, dakle, moguće je da upravo zbog toga nije gospoda sakupio ove glasove za sledeće godine da se kandiduje na izborima, na predsjedničkim izborima. Već 84. godine kada je promenio, potpuno izvlačio ove evropske ideje iz svog programa, Nacionalni front je dobio 10% glasova na izborima za Evropski parlament i to je zapravo prva zvanična pobjeda stranke u nacionalnoj političkoj areni, bez obzira što je ostvarena na izborima za Evropski parlament. Sad druga interesantna situacija u vezi sa Nacionalnim frontom jeste oni čuveni izbori 2002. godine kada je Jacques Chirac bio pred drugim mandatom i kada mu je protivnik bio Jean-Marie Le Pen. Chirac je uspio da osvoji 82% glasova u drugom krugu, ali taj ogroman procenat nužno nije oslikavao podršku za njega, koliko podršku, odnosno koliko glasove protiv Le Pena. Suština je u tome da je u prvom krugu Chirac osvojio svega 5,5 miliona i da ni jedan od kandidata koji su bili u prvom krugu nije osvojio apsolutnu većinu, a pritom od 41 miliona glasova koliko je u tom trenutku bilo na raspolaganju. I pošto su izbori ušli u drugi krug, Chirac je dobio dodatnih 20 miliona glasova, ali ono što je nama poznato na ovim prostorima, kad se glasa za jedno od manjeg zla, upravo je Chirac dobio drugi mandat kao jedno od dva zla, manje zlo. Kao manje zlo. Zatim, danas kada govorimo o Nacionalnom frontu, ono što sam malo pomenula, oni su najjača evropska partija, partija u Evropskom parlamentu, imaju čak 23 mesta od 72 koliko francuska država ima u parlamentu. Najčešće francuska partija zapravo, tokom ove kampanje, a i ovih poslednjih godina i nakon Brexita, za vreme Brexita, pre Brexita i nakon Brexita, oni se zalažu za izlazak iz članstva, zatim za napuštanje eurozone, govore protiv nedostatka demokratije na nivou Unije, kritikuju birokratiju, odnosno evropske elite i naravno ono što je najvažnije ističu opasnost imigracije za francusku državu i njenu kulturu. Sada ćemo malo da pređemo na Srbiju, pa ćemo onda da izvučemo neke zajedničke zaključke. Evropski kritizam u Srbiji nesumnjivo postoji i taj evropski kritizam koji možemo da prepoznamo među građanima, stavovima građana Srbije, ima dosta uzroka. Recimo da je na prvom mestu jedan od glavnih uzroka predpristupna strategija Unije prema državama kandidatima, to je ono što ne postoji, dakle, u slučaju francuske države i tih nekih drugih država osnivača, a ta predpristupna strategija je, kao što sam ja više puta govorila, se bazira na dugotrajnom uslovljavanju. Dakle, to stvara otpor kod građana Srbije prema Evropskoj uniji, između ostalog. Dakle, jedno od glavnih faktora koji dovodi do otpora prema Uniji. U ovom trenutku, kako i za ostale države Zapadnog Balkana, tako i za Srbiju, evropska perspektiva se nalazi na prilično dugačkom štapu. Glavni razlog je zapravo se zasniva na unutrašnjim problemima sa kojima se Unija suočava. Pošto je zaokupljena pitanjima svoje budućnosti, prosto pitanje proširenja se ne nalazi na njenoj listi prioriteta. Ali, pitanje je da li će se uopšte, i kada se ona, iako uspe da se reformiše, nalaziti pitanje proširenja na njenoj budućoj agendi. Što hoću da kažem, suština je da u ovom trenutku Unija nema niti spoljašnji, niti unutrašnji kapacitet da primi nove članice. Ovo deklarativno obećanje od 2025. godini služi kao maskiranje, odnosno smirivanje tih nekih lidera na Zapadnom Balkanu da bi se izbjegao ulazak u nekakve konfliktne situacije. Što znači da nema unutrašnji kapacitet? To znači da države koje su u posljednjim talasima proširenja od 2004. na ovamo ušle, pritom mislim na u ovom trenutku na Poljsku i na Mađarsku, pokazale su da Unija nije uspjela njih da integriše, odnosno da samo kršenje tih nekih suštinskih vrednosti koje ove države ispoljavaju zbog koga su pred sudom, Evropskim sudom pravde, odnosno pred kaznom koja je vrlo ili ona je na dugačkom štapu, ali suština je da prosto nakon toliko godina članstva te države ipak nisu uspjele da se integrišu, dakle Unija nije imala unutrašnji kapacitet da ih integriše. Spoljašnji kapacitet
spoljašnji, nedostatak spoljašnjih kapaciteta je što prosto da bi države natrgali da se transformišu, morate da imate kredibilna obećanja o, o budućem članstvu. U ovom trenutku Unija nema kredibilna obećanja, a sa unutrašnje strane ima nekakve unutrašnje probleme u vezi sa članicama, dakle ne unutrašnje probleme u vezi sa tim kako će ona u budućnosti da izgleda, nego prosto u vezi sa integracijom tih članica koje su već ranije postale članice. Ova tabela, sad ne znam da li je možda trebalo malo veća slova da budu, to je, dakle, odgovor na pitanje građana Srbije, ako bi sutra bio raspisan referendum sa pitanjem da li podržavate članstvo Srbije u Evropskoj uniji, kako biste glasali, to je ono pitanje koje postavljala je Kancelarija za pridruživanje, a od 2017. Ministarstvo za evropske integracije je preuzelo Kancelariju i rade ova istraživanja javnog mnjenja, zvanična državna istraživanja. I ovi rezultati ne odstupaju mnogo od onih rezultata koje sam vam prošli put saopštavala koje radi moj institut. Dakle, na osnovu ove tabele možemo zaključiti da najnovije istraživanje u decembru ove godine nije urađeno, dakle zato nije unešeno u tabelu. Da recimo između 2011. odnosno početak 2012. Do 2016. recimo da je taj procenat ispod 50 ili jedva oko 50%, znači referendum o članstvu ne bi prošao zato što ne bi bilo dovoljno glasova. Možemo na sledeći slajd. Primetili ste da je najviša podrška bila 2009. iznad 70% i to je baš u onom trenutku nakon vizne liberalizacije. Od tog trenutka ta podrška, ako se setite, a možemo da vratimo eventualno tabelu, je krenula naglo da opada. Dakle, tu se negde stabilizovala oko 50%, ali je to značajna transformacija. To nije ništa novo. I druge države koje su prošle put ka Uniji imale su te transformacije u stavovima svojih građana. Međutim, ovo je sada ovo drugo pitanje koje sam malo pomenula, da li će uopšte Srbija ikada doći do situacije da postane članica. Ali, možemo i to da ostavimo za diskusiju. Možemo i sledeći slajd. Ovo poslednje istraživanje, dakle, kaže da bi 52% građana glasalo za. I radili su neko nezvanično istraživanje u junu ove godine, gde je ta podrška porasla na 55%, ali meni zaista nije jasno, mislim, bavim se time, nešto mi taj jun nije bio baš realan sa tolikom podrškom. Mislim da će sad tu negde opet opadne i da će vremenom podrška da pada upravo iz ovih razloga neizvjesnog članstva koje sam malo pre elaborirala. I ono što ste primetili je da je dva puta podrška bila svega 41% u junu 2016. i decembru 2012. Možemo sledeći. E sad, ovo je Eurobarometar istraživanje za EU28 prosek. Na odgovor na pitanje da li je vaše mišljenje pozitivno, neutralno ili negativno. Ne znam koliko dobro vidite. Radi se od 2015. do 2018. godine. Ova narandžasta linija označava neutralne glasove, plava su pozitivni, a ova siva su negativni, odnosno negativni stavovi. Recimo, ono što možete na prvi pogled da zaključite jeste da ovi neutralni su nekako najkonstantniji, bar na nivou EU proseka. Kada vidimo ove pozitivne stavove i negativne, primetit ćete ovu 2016. godinu, znači to je trenutak Brexita gde je ispod 35% prosečno pozitivna slika Unije, a gde je preko 25% negativni stavovi Unije. Dakle, to je nešto što se ovako na prvi pogled, samo na osnovu grafika, može zaključiti uopšte o EU proseku. Sledeća tabela jeste Francuska na osnovu ovog Eurobarometra pojedinačno. I sad tu kod Francuske imamo takođe situaciju kada 2016. godine je Brexit, gde je negativni glasovi su prvi put u istoriji Eurobarometra istraživanja prevazišli pozitivne glasove, a neutralne su bili nikad na višem nivou. Dakle, to nam potvrđuje onaj strah, paranoični strah od toga šta će dalje desiti sa Unijom i upravo neka istraživanja i nisu tako loša, iako statistika vrlo promenljiva i može da bude
loše iskorišćene u nekakve propagande svrhe, ali prosto ove brojke nam pokazuju da je Francuska bila u panici 2016. godine i da se nakon toga taj procenat relativno stabilizovao i naredne godine se vratio u tu neku ustaljenu rutinu. Kad je reč o Srbiji, takođe, dakle, i kod Srbije imamo da je najveći broj negativnih glasova upravo 2016. godine nakon Brexita. I sad, Brexit, ono što je sličnost, izvukli bi sad sličnost, jeste da ti neki velike krize utiču i na države članice, ali i na države kandidate. Doduše, na države kandidate utiču posredno, ali opet možemo da primetimo sličan trend u stavovima građana. Dakle, stavovi građana Srbije daleko su od toga da su samo zbog Brexita bili tako ovako raspodeljeni, ali opet postoji sličnost sa onim malo prosečnim na nivou EU i sa ovim francuskim stavovima. Ovo smo već rekli, ajmo sledeće. I to smo rekli. E sad ovako, da pređemo na zaključke. Dakle, kao što sam i započela ovo predavanje, evroskepticizam se razlikuje iz vizure iz koje se posmatra, dakle, bilo da se posmatra iz države članice ili države kandidata. U slučaju Francuske, evroskepticizam je povezan sa istorijskim razvojem Unije i sa produbljivanjem integracije, između ostalog, dakle, ne samo sa tim, ali u najvećoj meri izazvan tim razlozima. U drugom slučaju, kao što sam već rekla, evroskepticizam građana Srbije, odnosno građana Zapadnog Balkana, građana koji se već dugo godina nalaze u čekaonici za članstvo, je nešto drugačije i višestruko je drugačije uzrokovan. Dakle, u ovim pomenutim državama evroskepticizam nije karakterističan za određene partije. Dakle, to nije ovaj evroskepticizam o kome smo sad govorili. Dakle, imamo neke određene partije koje su na vlasti, a koje su evroskeptične. Ne, imamo nešto što se zove popularni evroskepticizam, znači evroskepticizam građana, a ne partija. I to je ono po čemu je Srbija jedinstvena, o tome sam ranije govorila. I taj popularni evroskepticizam je, dakle, definitivno uslovljen predpristupnom strategijom, uslovljavanjem, odnosno haškim uslovljavanjem dodatnim, onim političkim uslovljavanjem, ne samo ovim klasičnim uslovljavanjem koje je neophodno da bi se država pripremila za buduće članstvo, a to se sada malo nadovezuje na ovo poglavlje 35 i na normalizaciju odnosa sa Prištinom, odnosno na implicitno priznavanje Kosova. Dakle, to su ti razlozi koji se razlikuju u odnosu na Francusku, dakle ona nema te razloge za euroskepticizam. Ono što su sličnosti, to sam pomenula, od budućeg izgleda Unije zavisi i za Srbiju i za Francusku kako će se dalje trendovi euroskepticizma kretati. Dakle, od budućeg izgleda Unije, odnosno za Srbiju je važno gde će biti mesto politike proširenja. Za Francusku je važno koja će biti njena uloga u budućoj Uniji, kako će se ona uopšte reformisati, ali suština u tome da je od tog puta koji reformi, koji definitivno mora da se pronađe, zavisi da li će evroskepticizam u Francuskoj rasti, odnosno da li će u nedostatku proširenja evroskepticizam u Srbiji rasti. U Srbiji će definitivno rasti evroskepticizam i, kao što sam na kraju rekla, u vezi sa priznavanjem Kosova. Dakle, u jednom od istraživanja koje nisam unela u ovo predavanje, ali koje je ovo drugo istraživanje, pitanje je bilo da li ste za Evropsku uniju ukoliko traži da bi se prizna Kosovo? Dve trećine građana Srbije je odgovorilo 66% ne. Dakle, to znači da postoji opasnost od porasta evroskepticizma, ne samo zbog mesta politike proširenja u budućoj uniji, nego i zbog takvog novog razvoja događaja. A što se tiče Francuske, sad dolazimo do ovog zaključka koji ima veze sa najnovim ovom vrlo aktuelnom situacijom, da će politička i ekonomska situacija u samoj Francuskoj uticati na budućnost, odnosno na buduću ulogu Nacionalnog fronta, a samim tim i njegove domete u političkom životu Francuske i samim tim do eventualnih porasta, ne do eventualnih, nego do porasta evroskepticizma, do eventualnih napuštanja Europske unije.